nekome drugom osim Allahu subhanahu wa ta'ala, njemu to ne poništava njegov iman, njegovu vjeru. Što kod muslimana svakako širk poništava sva dobra djela. Dok kod ovih sufija to ne radi. Znači, kod njih je samo da je spoznao, da je saznao da je Allah gospodar i tu završava sva druga stvar. Šta god kaže, šta god učini od kufra, od širka, u kakav god kufr širk vjeri ovaj sufija, po svojoj definiciji su sami sebi dali, oni nisu kafri. Oni znači ne mogu nikako da izađu iz islama, osim ako ga znači njegov šejh ne izbaci iz tarikata i onda mu jeli garantuje džehennem. I to oni vjeruju. Dalje kaže, od njega jedinog on traži to što traži, moleći ga, pozivajući se na nekog njegovog dobrog roba, subhana. Pa pazite ovo, ovaj kufr, ovaj kafirluk njihov, ovaj munafikluk sufijski. Potpuno ponavlja ono što su mušici Mekke govorili. Potpuno ponavlja istu stvar. Kaže, od njega jedinog on traži to što traži. Kaže, slušajte, kaže da traži jedino od Allah, subhanahu wa ta'ala, to što traži taj sufija kafir. I onda, zapamtite ovo, znači, od njega jedinog on traži to što traži. Slušajte, samo od njega traži. Onda kaže, od njega traži, moleći ga, pozivajući na njegovog dobrog roba. Kako će onda tražiti od Allaha, subhanahu wa ta'ala, samo, ako se poziva na njegovog dobrog roba? Kako? Ako traži od njegovog dobrog roba i onda opet tvrdi da samo od Allaha, subhanahu wa ta'ala, traži. Pa nije kad obožavaš njega drugog, onda si mušik kafir, onda ne tražiš od Allaha, subhanahu wa ta'ala. Nije taj rob i gospodar isti. Sad se vraćam na onaj kafiluk, na onaj kufr Ibn Arabija gdje je govorio, to su sufije prihvatile, da je isto rob i gospodar, da je gospodar sve, da je gospodar svugdje, da je gospodar u njima i da su oni u gospodaru i na kraju krajeva da je sve gospodar i da su i oni sami bogovi. Pa zato ovdje njemu potpuno svejedno spomenuti gospodara i roba. Njemu je svejedno, kao što kaže, šta je rob, šta je gospodar. Dalje kaže, bio on iz reda živih ili umrlih. Kako se ne stide, kako mogu misliti da može musliman da znači, obožava nekoga mrtvaca. Zamislite ove njihove rečenice, evo čitavu rečenicu ponovo. Kaže, od njega jedinog, on traži to što traži, moleći ga, pozivajući se na nekog njegovog dobrog roba, bio on iz reda živih ili umrlih. Kako može da obožava nekoga od živih ili od umrlih, svejedno je. Zašto ne obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala koji je živ i neće umrijeti? El hayyul qayyum, živi i vječni. Zašto ne obožavaju samo Allaha subhanahu wa ta'ala? Zašto će im neki dobar rob, neki dobar čovjek? Ako je on dobar čovjek, njegova dobrota je njemu. Ako je dobar čovjek, druži se s njim. Ako je dobar čovjek, daj mu ćerku svoju da se uda. Ako je dobar čovjek, daj nešto tome čovjeku, pomozi ga, ako je dobar čovjek. Ako je dobar čovjek, kreni s njim u džihad pa se bori fi sabilillah. Druži se s njim, ako je to dobar čovjek. A nemoj činit kufr širk radi toga dobroga čovjeka. Dalje nastavljaju ovaj sufija kafirčina, a to je sve znači iz knjige ove Ehlul Kibla od ovoga šeitana kafira, Muhameda Zeki Ibrahima, po ovoj sotonskom štivu od šejha ovoga Selama Azamija, jednog isto sufijskoga, kafirčine vidimo ima istu vjeru. Znači kad ga citira, podržava ga, ima istu vjeru. On je znači od njega prepisao, stavio svoju knjizu ono što vjeruje. Vjeruje kao ovaj šeitan sufijski. Dalje kaže, i sve dok su sigurni u to da je tevesul putem živih ljudi dozvoljen, sigurni su u njegovu dozvoljenost preko umrlih. Zamislite ovo. Prvo su dali, rekli da se može obožavati neko drugi, neko živ, ko nije još crko, ko nije krepo neki šeitan šejh, da se on može obožavati. Onda kaže, sigurni su njegovu dozvoljenost obožavanja i preko umrlih. Sad mogu i mrtvaca da obožavaju. Jer mejt živi svojim berzahskim životom. U berzahu smatru da ima poseban taj mejt život, tako da on njima može pomoći, da on može za njih da traži, da moli, pa zato oni toga mrtvaca obožavaju. Dalje kaže, inače bi bili poricatelji proživljenja. Pa ako bi čovjek i porekao da ima život u berzahu, ne znači da bi bio poricatelj proživljenja. To ne znači. Ne znači to. Ali ovaj tvrdi, ovaj sufija u svome kufru i širku mora da laže na mušike. On mora da laže na mušike da bi umanjio svoj kufr i širk. Takva ti je vjera sufija. Jer bi onda bili poricatelji, kaže, proživljenja, nagrade. Zašto bi bio čovjek poricatelj nagrade ako bi smatrao, ne bi vjerovao ili ne bi znao da postoji kaburski azab?
Ako ne bi znao čovjek, ne znači da je poricatelj nagrada ili proživljenja. Ne znači. Dalje kaže, i berzahskog života. Pa normalno, berzahskog života, kad ste spomenuli život u berzahu, ne trebaš ovo ponovo ponavljati. Osim ako ne govoriš tamo sufijskim ludacima, muridima. Dalje kaže, što je tema za drugu diskusiju. Kakva druga diskusija? Tek si počeo, tek si otvorio vrata zadnjim pasusom, zadnjom ovom jednom dugačkom rečenicom si otvorio vrata kufra i širka. Uveo si sufije i sve one koji slijede, otvorio si im široka vrata da uđu u džehennem s tobom vječno i za uvijek. Zamislite ovo, ponavljam ponovo, kaže, znači dok su sigurni u to da je tevesul putem živi ljudi dozvoljen, znači da možeš obožavati živog čovjeka, da je to dozvoljeno. Kaže, sigurni su u njegovu dozvoljenost preko umrli, sad da možeš i umrli obožavati. Ne bi li se približio, ne bi li te taj mrtvac ili taj živi šeitan, da to približi, pa on je muši kafir sam po sebi, taj što je crkov, sufijski, rafidijski šejh, taj, crko, taj živi šeitan, što odvodi ljude u zabludu, taj šejh sufijski ili rafidijski, pa oni su koji pozivaju to da se oni obožavaju, oni su kafiri, kako će ti kafir pomoći? Kako će ti kafir kod Allaha subhanahu wa ta'ala pomoći? Pa kaže, sve dok su sigurni da je to teveso putem živih ljudi dozvoljen, sigurni su u njegovu dozvoljenost preko umrlih. Jer mejt živi svoj bezdanski život, zato što je mejt živi svoj bezdanskim životom, oni su sigurni da mogu učiniti kufr i širk. Oni su sigurni, to je njemu dokaz. Nijedan kuranski ajet nije naveo, nijedan hadis Muhammeda sallallahu sallam nije naveo, a odakle i da navede, odakle kafir, da navede, odakle kafir, da zna kako to kafir može, jeli, da se on spusti na nivo Kur'ana i na sunata Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Kad on ima svoju filozofiju, kad on ima ono što je čuo od svoga šeja kafira, u njih to izgleda više vrijedi. I evo vidimo, znači, na ovome je samo jedno pasu koliki su to kafiri, kako oni otvoreno pozivaju da se obožavaju živi i mrtvi ljudi. Znači, nekad ga obožava kao živog, pa kad je krepo, taj obožava ga kao mrtvog. Samislite, kad je išao kod njega da traži od toga sufijskog šeha dok je živ bio, samo ono što Allah subhanahu wa ta'ala možda da, pa je postao mušik. Pa onda kad je crkao taj, kad je taj u kaburskom azabu, a čeka ga džehennem vječno i zauvijek zato što je crkao ko mušik, onda još uvijek toga mrtvaca obožava i moli. Pa kako ne vidi ove druge ljude što imaju uspjeha? Kako ne vidi druge muslimane koji se ne bave s tim? Kako ne vide muslimane da ne čine širk oni pa su živi i zdravi i bolji su od njih? I na dunjaluku. I rade bolje stvari gledajući jezik kroz šarijat Muhammeda sallallahu sallam. A ne bave se obožavanjem tih sotonskih šejhova. Kako mogu da vjeruju da zato što su oni negdje tamo bili u teki, da su samo oni saznali istinu, da je samo taj jedan čovjek bio. Pa zašto nisu izašli na TV, na radio, po trgovima hodali, da pozovu ljuda, ako je to istina, ako je to pravda, ako je to tevhid, ako se bez toga ide u džehennem, kao što sufije tvrde za nas da ćemo u džehennem, zašto nisu nam predočili to, zašto nam nisu objasnili to, zašto nisu nas zvali na diskusiju kao što ja zovem njih, ili kao što su muslimani zvali ove sufijske kafire, stotinama godina. Zato što su oni kafiri, oni ne vjeruju u Kur'an i Sunnet i neće nikad doći na diskusiju. A ako hoće da dođe na diskusiju, diskutovat ćemo jedino ako prihvate za dokaz Kur'an i hadis Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.